Povodom obilježavanja 10. godišnjice postojanja i rada Internacionalnog univerziteta Travnik u Travniku, svečano je otvorena nova zgrada univerziteta koja nudi savremene uslove studiranja. Crvenu Vrpcu su presjekli premijer vlade Srednjobosanskog kantona, kantona Središnja Bosna, Tahir Lendo, načelnik općine Travnik, Admir Hadži Emrić i rektor Internacionalnog univerziteta Travnik, akademik profesor dr. Ibrahim Jusufranić. Svečanosti je prisustvovao veliki broj zvanica iz privrednog i društvenog života, kao i veliki broj uglednih profesora i građana Travnika, uz prisustvo predstavnika diplomatskog kora iz Bosne i Hercegovine, šefa misije diplomatskog predstavništva Republike Azerbejdžan u Bosni i Hercegovini, Elnura Gulijeva. O uslovima studiranja u novoj zgradi, koja se prostire na površini od 10.500 kvadratnih metara, govorio je rektor ove visokoobrazovne institucije. Mi danas imamo jako savremene, moderne uslove, možda najmodernije u Bosni i Hercegovini. Isključivo su namjenski napravljene za potrebe visokog obrazovanja. Ja ovdje mislim da se ovdje školovati, studirati najbolji studenti. Nema potrebe da oni idu van Bosni i Hercegovine. Ovdje će sticati dobro znanje, visoko znanje i koje će se kasnije koristiti za potrebe razvoja naše privrede i Bosni i Hercegovine. Načelnik općine Travnik Admir Hadži Emrić se zahvalio rektoru i upravi što još ponosnije hoda kao općinski načelnik Travnika. Premijer Srednjobosanskog kantona se obratio prisutnima ukazavši na važnost akademskog obrazovanja i zaželio sreću i uspjeh u novim prostorijama. Također je iskoristio priliku da u ime vlade Srednjobosanskog kantona uruči plaketu Internacionalnom univerzitetu Travnik za saradnju i poseban doprinos u obrazovanju. Mi smo ponosni što smo prepoznali interese i stvorili ambijent za razvoj obrazovanja i našli partnere u privatnom sektoru. Ponosni smo što imamo ovako izgrađen kampus i ne samo jedan, nego 4 kampusa koji su izgradni i oni su ponikali razvoj ovog kantona u svakom pogledu. U toku svečanog programa rektoru Internacionalnog univerziteta Travnik, akademiku profesoru doktoru Ibrahimu Jusufraniću, je u ime Državnog univerziteta Istoka iz Ciudad del Este iz Paragvaja Petar Tese, MBA, izvršio inauguraciju na častu zvanje doktora honoris causa, počasni doktorat. Nakon toga rektor Internacionalnog univerziteta Travnik je uručio povelje i staklene statue za dugogodišnju saradnju i podršku u radu i razvoju univerziteta sljedećim institucijama: vladi Srednjobosanskog kantona, općini Travnik, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona, Ministarstvo privrede Srednjobosanskog kantona i MUP-a Srednjobosanskog kantona, zatim i plakete profesorima i saradnicima koji uz dugi niz godina doprinose razvoju univerziteta i na samom kraju zahvalnice svim izvođačima radova.